bivši generalni sekretar NATO Jens Stoltenberg iznenadio je javnost svojim nedavnim izjavama o promjeni stava prema Rusiji. Nakon godina agresivnih nastupa i podrške oštrijoj politici prema Moskvi. Stoltenberg je istakao da je uspostavljanje dobrih odnosa sa Rusijom nakon završetka hladnog rata bila ispravna strategija. Stoltenberg je u intervju za nemački magazin Spiegel naglasio da su pokušaj normalizacije odnosa sa Rusijom nakon pada Sovjetskog saveza bili pravi potez. Istakao je značaj održavanja dijaloga i saradnje kroz Savjet Rusije NATO, iako je priznao da Zapad nije smio dozvoliti bilo kakvo pogrešno tumačenje iz Moskve koja bi mogla dovesti do daljih tenzija. Napetost između Rusije i Zapada dodatno je pojačana pojačanom prisutnošću NATO-a na zapadnim granicama Rusije. Alijansa je intenzivirala svoje vojne aktivnosti u istočnoj Evropi, što je izazvalo zabrinutost u Moskvi. Stoltenbergova izjava dolazi u vrijeme kada se sve češće spekuliše o mogućnosti direktnog vojnog sukoba između NATO i Rusije, naglasio je važnost izbjegavanja nesporazuma koji bi mogli dodatno da postaknu napetosti. Rusija je izrazila zabrinutost zbog jačanja prisustva NATO u Evropi i istakla je da ostaje otvorena za dijalog sa NATO, ali pod uslovom da se razgovori vode na ravnopravnoj osnovi. Stoltenbergova iznenađujuća izjava dolazi u trenutku kada su odnosi između Zapada i Rusije na najnižem nivou u posljednjim decenijama. Pitanje daljeg razvoja odnosa između Rusije i Zapada ostaje otvoreno, ali trenutne napetosti ukazuju na potrebu za pažljivim balansiranjem interesa i izbjegavanjem nesporazuma koji bi mogli dovesti do direktnog sukoba. Prenosi portal alo.rs.